7. jul je pola veka u Srbiji slavljen kao dan ustanka, da bi odlukom vlade 2001. godine taj državni praznik bio ukinut. Politbiro Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije 4. jula 1941. u Beogradu doneo odluku o pokretanju oružanog otpora protiv okupatora i taj dan je također do 2001. godine slavljen kao dan borca. Vlada Zorana Đinđića je odluku o ukidanju dva praznika donela zbog neslaganja poklonika partizanskog i ravnogorskog pokreta o tome koje je prvi pokrenuo antifašistički ustanak u Srbiji. Simpatizeri četničkog pokreta tvrde da je komandant jugoslovenske vojske u otadžbini general Dragoljub Mihajlović ustanak pokrenuo 13. maja na Ravnoj Gori. Do danas nije pronađen događaj koji bi bio univerzalno prihvaćen kao dan ustanka, a pojedini istoričari smatraju da bi najprikladniji povod bio oslobođenje Gornjeg Milanovca 28. septembra 1941. godine, u kojem su zajednički učestvovali partizani i četnici.